Kulturno-umjetničko društvo Ostrovinc. Kud Ostrovinc osnovano je 2014. godine. Društvo broji oko 160 članova, od kojih je 100 igrača. Na Evropskim smotrama srpskog folklora 2016. i 2017. godine osvojili su srebrnu plaketu, a na takmičenju ove godine je bronzanu. Osim toga, na godišnjem nivou organizuju tri folklorna druženja sa nastupima ansambala društava iz Matice Austrije i drugih društava iz Evrope. Kulturno-umjetničko društvo Ostrovinc, Vlaške igre, Bobišnice.